Jedina želja koju ima više od 550.000 nezaposlenih u našoj državi je pronaći posao. No da bi se samo prijavili na konkurse za posao, potrebno im je u prosjeku i do 10 različitih dokumenata. Svi oni koštaju i do 100 maraka. Svi ti papiri koji mi treba da izvodimo trebali bi da budu besplatni, jer kako će osoba koja nije zaposlena da plati sve to, dakle te sve pare? Puno je, mnogo je bilo koji iznos, čak i marka je puno. Ne zaboravite, na svako javno mjesto, na svako raspisano slobodno mjesto u javnoj upravi prijavljuje se na jednu raspisanu poziciju nekoliko stotina kandidata. Iz Agencije za zaštitu ličnih podataka ističu da uvjerenje o nekažnjavanju, ali i ljekarsko uvjerenje za samu prijavu na konkurs poslodavci ne smiju tražiti. Napominju da je protuzakonito, ali i kažnjivo. To ne znači da institucija, odnosno ko raspisuje konkurs, subjekat koji raspisuje konkurs po službenoj dužnosti za najuspješnije kandidate koji prođu proceduru, zatraži od policijske uprave, policijskog organa koji vodi evidenciju te podatke. Iz nevladinog sektora dodaju kako dodatno opterećuje i to što se dokumenti moraju predati u određenom roku, te da ne smiju biti stariji od 6 mjeseci. Upozoravaju i na netransparentnu proceduru prilikom zapošljavanja. Vrlo su zahtjevne procedure, dokumentacija je ogromna, a na kraju postoji već sam osjećaj u samom tom početku da nećete proći jer neko vjerovatno ima bolje veze. Građani Republike Srpske prilikom prijave na konkurse za posao u javnoj upravi i lokalnoj samoupravi plaćat će 1 marku. Građani koji konkurišu za posao u opštinama, u gradovima, u republičkim organima imaju obavezu samo da svoja dokumenta kopiraju, ali ne i da ovjeravaju. Građani koji pribave svu potrebnu dokumentaciju, a pritom ne dobiju posao, samo su u gubitku, a u državnu kasu se tada slijeva novac koji su dali upravo oni, nezaposleni.